Mladi karatisti kluba Front iz Stare Pazove, Đorđe Tešanović i Velibor Pucar, na regionalnom prvenstvu Evrope u Parizu osvojili su bronzane medalje. Treći u Evropi, to je veliki uspeh. Jeste veliki uspeh za nas, za naš klub i za celu reprezentaciju Vojvodine. Velibor, koliko je bilo tamo ekipa? Bilo je preko 55 timova ili ti regija na tom takmičenju i takmičenje je bilo jako veoma. Eto, mi smo uspeli da izborimo to treće mesto i zadovoljni smo. I kako izgleda vaš trening? Jer imate svaki dan trening? Pa uglavnom svaki dan kada su pripreme za neko bitno takmičenje i više puta dnevno. I kako to izgleda? Pa veoma je naporno. Naporni su trenzi, ali s obzirom da putujemo u razne države, imamo veliku volju. Nas dvojica nismo sami, dvojica smo koji se bave profesionalno, tako da nije nam problem da se podržavamo jedan drugog i to nam je najbitnije. Ovo je najveći uspeh iz staropazovačkog kluba Front, kaže trener i predsjednik kluba Siniša Narančić. Da bi postigli taj rezultat, jako je puno truda uloženo, pre svega samih takmičara, pa onda i trenera, pa i ostalih struktura i roditelja i opštinskih struktura zaduženih za sport. I kad se sve to sklopi, da kažem, u jednu celinu, onda se dobije tako jedan sjajan rezultat koji nije napravljen u, rekao bi, 46 godina postojanja ovoga kluba. Ovo je najsjajniji rezultat koji je do sada napravljen. Đorđe Tešanović ima 15 godina, bio je Vukovac u Pinki školi i sportista generacije, sada je odličan đak gimnazije, a Velibor Pucar ima 16 godina i vrlo dobar učenik tehničke škole u Staroj Pazovi. U pripremi je opširnija priča o ovim mladim sportistima.